Je počeo bure. Snimamo lokaciju, imamo dobro mjesto. Preko 100 duluma imamo naše zemlje, onaj, što se tiče parkinga i parking je naš, bit će redari. Bez naplate, znači za svako vozlo koje dođe imat će mjesta. Također za narod imamo mjesta dovoljno. To će ovdje mora gledati da niko ne uđe. Ja, šta? A bit će ovdje, što kažeš, mora se... Znači ovdje takvi. Šatore ćemo našti, a s druge strane još će dođe do razivanja terena. Za šatore. Arena Brestovsku kod Adana Selmana i Kasma Meši. 15:10. Stavit ćemo još šankova ovdje. Stavit ćemo ovo šankova. Stavit ćemo. Imao Zenita box nam isto obećao. Onaj za pregled i kontrolu rogova, tako da ne bi došlo slučaj da se neko povrijedi ili nešto. Podršku također imamo dosta komšija tu. Naravno, ništa bez komšija, to ništa je... Ništa bez komšija, naravno. Naravno, prvi komšije koji su nam tu pomogli, bit će nekim dijelom iz zemlje, nekim dijelom i za borbe i za svašta nešto i hvala su mi. Vili! Raspoloženo čekamo. Sutra idemo u Kodmurgi, nedlja Raško, polje od ponedljak sa ostatkom primjeru. U nas je radnim danima. Moramo starta da bi mi mogli doći kad tu. Ovo smo pokosili neki dan. Nema šta, fino mjesto. Nadamo se i samo fino vremena i ostalo je... Ostalo mislim da ne bi trebalo fal, potrućemo se da ne bude do nas. Prva je korida, ako bude kakvih propusta, gledat ćemo da popravimo. Si ga puštio, rođu mu. Viljuškar Adana Selmana. Brestovsku kiseljak. Mlada nada, šta kažeš, ali nije? Dobar je. Biće ovo 15. Sad se pokraje. A nismo zvali da izgubimo. S kim bode? Bode sa Lukom, Štekom, sa Brizanom. Brizan, Luka, Šteko. Brizan, Šteko. 15:10. Brestovskog seljak. Kod Adana i Meši. Jeste. Veliku podršku od Šamija, Palmira i Benita. Trebamo na glasa, tri čovjeka, dobro. Viljuškar uzet. Od Tarahija. Namira i Suada Tarahija. Starost, kile? 3,5 godine. Vagat ćemo sutra. Da ne bi šta slago, sutra ćemo vagat obavik. Šta kažeš za 15. pozivaš? 15. pozivamo sve. Nadamo se lijepom vremenu. Dobrih borbi sigurno ima. Kod mene i prijatelja mog. Garonja Ošamija i Jelenko Mije Pavlovića. Glavna udarna, bili smo neki dan. Glavna udarna Garonja i neporaženi Mije Jelenko. Imamo još Benita sa Ruškom i Ringo od Tukića, Mandžipoko od Muhameda Živića i Jelenko od Puške. Imamo Garu koji ima od Varupa 5 borbi, 5 pobjeda i Risa od Kasma Meši. I još ima 11 borbi. Viljuška je raspoložen. Pa raspoložen, dobro, zdrav, ureda, nije šta. Prva javna borba će biti kod nas, pa vi ćemo. Počinjemo subotu, ima muzika, uživo će biti 14. Imamo 6 borbi dogovorenih za subotu. Mladi junaca. Mladi junaca i bikova, nema ulaza, nema ništa, ima piće, muzika, uživo, dolazi nam Dženeta. Razve band. Pa dolazi Razve band, svi su ekipi. I nedljako Bog da startamo ovdje. Prva korida u našoj organizaciji. Parkinga imamo dovoljno, mjesta imamo također dovoljno za narod, za publiku. Malo, veliko što kaže, od 5 do 105 ima za svakog. Naša organizacija, pića, mjese, sve kod nas, tako da... Sve je znači spremno, nema šta. Sve je spremno ako bude. Brzo šator još dolazi nam u toku sljedeće sedmice. Ti još malo priprema što je ostalo onaj... Znači... Glavni sponzori Benito, Almir. Glavni sponzori braća Šamije, koji su veliki prijatelji naši. Benito Brajković, tu Almir Karasalhović, Elmin Sarajlić isto,
ovak iz Viteza. Imamo još ljudi da ne bi koga zaboravio, da ne bi koga priskočio. A glavni sponzori su tu naš, prvi naše komšije. Evo vidiš da ne može čekat Luku više. Ja sam bio voljan i ranije, ali eto. Nema, traje sve crveni i dobri. Dobri, zafaljivamo si tarahijama na prodaj. Kuće je bilo 5 mjeseci kako smo kupili. Ali naš tma i rogove dobre sve. Dobri. Dobri mladi, eto vidit ćemo ako bude. Neke tebi sretno jarane. Hvala puno Bora, dobro i vi mene došli. Ako bude, tu smo. Hvala što ste došli nas obići. Pa naš nas je. Dobre ljude uvijek treba obilaći. Neće. Samo malo, šta kaže Almir i babo? Pa ništa nema šta reći, ovo bi trebalo biti top ovdje što tiče svega. Raja je u redu, najbolja i to je to. Znači, evo ovako, sve ekipa do ekipe se slaže. Pa Almir, Almira smo našli tu ovdje. Slučajno je to tako, a komšija je. I rođaci i komšije. I rođaci i komšije. Dobar je. Eto, mi... sad mogu pomoć momcima. Teren, ja mislim, 10. Za 10 je ovdje sve. Biće, ja mislim, Miholje. Samo lijepo Miholje. Vrijeme, Miholje. Biće lijepo vrijeme, ostalo posjeti neće faliti. Posjeti ovdje ne fali nikad. Ima, svega ima, samo treba narod na parking da ide u kuće, bez problema da ne zakriče cestu i to, jer imaju firme vam. Jer nije nam ove godine ne bilo koridu u Brestovsku, ja. Tako da nam ovo. Taj svijet malo proželio naš izaći. A ja, fino, bit će širinije, bit će svega. Ima je parking, ima je padina za gledat, arena je dobra. Idealno područje, more stati dosta naroda, bez gužve, bez išta, eto. Neke vama sretno. Je, hvala te. Vidimo se 15. Ako, idemo malo do arene da vidimo. Zajedno. To je to. Neke vama sretno prije. Hvala puno. Ako Bog da vidimo se 15. Da ste mi živi zdravi. Da ste mi živi zdravi.